Vlada Tulaskog kantona i Zavod zdravstvenog osiguranja Tulaskog kantona u financijskom planu za 2017. godinu osigurali su 350.000 konvertibilnih maraka za program zapošljavanja mladih doktora medicine koji se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje TK. Taj program je nastavak projekta koji su Ministarstvo zdravstva i Zavod zdravstvenog osiguranja naših kantona realizovali u prošloj godini kada je 45 mladih ljekara dobilo prvi posao. Koliko ja imam informaciju, s današnjim danom već pojedine javne zdravstvene ustanove su se počele javljati na poziv i očekujemo vrlo brzo angažovanje mladih doktora medicine spram potreba koje imaju ove ustanove. Prioritet za zapošljavanje ove godine će imati ljekari koji nisu uspjeli prošle godine učestvovati u ovom projektu, a zatim ljekari koji su u međuvremenu završili studij medicine, ali nisu uspjeli pronaći zaposlenje. Procedura je da se na javni poziv Zavoda zdravstvenog osiguranja prijavljuju javne zdravstvene ustanove, da li domovi zdravlja, klinički centar ili zavodi, i spram svojih potreba traže zahtjev sa evidencije nezaposlenih o određenom doktoru medicine kojeg upošljavaju po izboru. Mi smo preporučili da to budu oni koji se nalaze duže na evidenciji i ja se iskreno nadam da će se ta preporuka poštovati. Projekat zapošljavanja mladih ljekara koji provodi vlada Tulaskog kantona jedinstven je na području Federacije Bosne i Hercegovine.